U Patrijaršiji u Beogradu upriličen je susret i prijem na kojem je ukazana posebna čast predsjedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću da bude gost njegove svetosti Patrijarha srpskog gospodina Irineja. Ovim gestom srpski patrijarh je još jednom ukazao zahvalnost predsjedniku Radinoviću kao jednom od najistaknutijih ličnosti koja kontinuirano daje podršku u radu Srpske pravoslavne crkve, njenog sveštenstva i vernog naroda na teritoriji Staropazovačke opštine, a i šire. Pored razgovora o do sada urađenim obimnim projektima podrške koje je inicirao i sproveo predsjednik opštine, bilo je razgovora i o budućim planovima, posebno izgradnji novog hrama u naselju Banovci Dunav, što će biti velika radost za cijelu Srpsku pravoslavnu crkvu i žitelje ovog naselja. U razgovoru sa Irinejom spomenut je i projekat Stopama naših predaka, koje također podržava opština Stara Pazova zajedno sa gradskom opštinom Palilom, čiji predsjednik je također prisustvovao susretu. Njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej uručio u znak zahvalnosti gramate predsjedniku Radinoviću i ostalim gostima i poželao svakog dobra i napretka od Boga na odgovornim poslovima koje obavljaju.